Prva radionica pod nazivom Cyber bezbjednost i inovativne mrežne tehnologije u industriji, izazovi i trendovi održana je danas u Prijedoru. Radionica je namijenjena predstavnicima i rukovodiocima kompanija i svim zainteresovanim kako bi stekli uvid u najnovije trendove i prakse u oblasti cyber bezbjednosti. Današnji skup organizovan je na traženje naših privrednika. Tema je veoma aktuelna, cyber kriminal i digitalizacija. Danas smo u Prijedoru zajedno sa našim granskim udruženjem za IKT iz Banja Luke i sa Ministarstvom za unutrašnje poslove i elektrotehničkim fakultetom. Predstavit ćemo našim privrednicima ne samo na području Prijedora, već i regije, tema u vezi cyber bezbjednosti, sve šta nas ono očekuju u narednom periodu i koji su to neki rizici s čime se susrećemo u svakodnevnom informacijno-komunikacijnom društvu. Digitalizacija industrijskog sektora donosi sa sobom brojne prednosti, ali istovremeno postavlja i nove izazove, posebno kad je u pitanju sigurnost informacija i sistema. Ovo je jedinstvena prilika da se na jedan bolji način sagledaju aspekti cyber bezbjednosti u kontekstu industrije i to sa trendovima i sa izazovima sa kojima se susreću naša privredna društva. U današnjem dobu digitalizacije i digitalne transformacije naša privredna društva, industrijski sektor se susreće sa novim izazovima koji traže određena rješenja. Dodirnut ćemo se i oblasti vještačke inteligencije, komunikacije među uređajima, blockchain tehnologije, znači nekih problema obezbjeđivanja sigurnosti i bezbjednosti u industrijskim procesima, i svakako mislim da naše kompanije zaslužuju negdje da i ove tehnologije pronađu svoje mjesto u njihovom poslovanju. Današnja radionica je omogućila uvid u napredne mrežne tehnologije sa akcentom na podršku sigurnosti u prenosu informacija.